Gradonačelnik Tuzle Jasmin Imamović je tokom susreta sa ambasadorom Sjeverne Makedonije u Bosni i Hercegovini Ekremom Ebibijem kazao kako su bilateralni odnosi naše zemlje i Sjeverne Makedonije kroz historiju dobri i prijateljski. Prema njegovim riječima i u najtežim vremenima, odnosno u vrijeme raspada bivše Jugoslavije, Sjeverna Makedonija i naša zemlja bile su i ostale prijateljske države. Punu podršku gradonačelnik je dao i što skorijem ulasku Sjeverne Makedonije u NATO pakt i Evropsku uniju. I u najtežim vremenima raspada bivše Jugoslavije mi smo u Makedoniji, u Republici Makedoniji imali prave, iskrene prijatelje. U svakoj makedonskoj krizi mi smo bili prijatelji i ja sam zaista sretan ako Sjeverna Republika Makedonija bude što prije primjena u NATO pakt i u Evropsku uniju. Imaćemo onda u NATO paktu i Evropskoj uniji prave, iskrene prijatelje. I onda ćemo imati priliku da i mi što prije budemo primljeni. Tokom sastanka razgovarano je i o bratimljenju Tuzle sa gradom Tetovo. Dogovarali smo i o bratimljenju sa nekim gradom iz Sjeverne Republike Makedonije. Spominjali smo Tetovo, što je meni draga priča, i ja ću pozvati predstavnike Tetova u goste ovdje u Tuzlu na ovom sastanku sa njegovom ekscelencijom ambasadorom. Ambasador Sjeverne Makedonije istaknuo je da naša zemlja i Sjeverna Makedonija pomažu jedna drugoj u svim međunarodnim organizacijama. Ambasador očekuje i skoro potpisivanje ugovora o saradnji između dvije zemlje u oblasti ekonomije i turizma, kaže. I mi se nadamo da ćemo uskoro biti i 30. zemlja NATO-a i ćemo otvoriti u mart mjesec pregovore za priključanje Republike Makedonije Evropskoj uniji i svi naši zvaničnici uvek su spremni da naša pozitivna iskustva dijele sa kolegama iz Bosne i Hercegovine. Mi očekujemo da se potpiše i ugovor u vezi sa saradnjom među dvije zemlje u oblasti ekonomije i u oblasti turizma. Također u završnoj fazi je i samo osnivanje kulturnog centra Republike Makedonije u Bosni i Hercegovini i imenovanje počasnih konzula. I to će da nam pomogne da mi zajedno učvrstimo naše privrednih i bilateralnih suradnja. Ambasador Ebibi je još jednom istaknuo da mu je cilj nastavak dobre saradnje Sjeverne Makedonije i Bosne i Hercegovine. Izrazio je nadu da će se prijateljski odnosi dvije zemlje razvijati na obostranu korist.